Sura 40. Al-Mu'min. Vjernik. Meka. 85 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Hamim. Hamim. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. Knjigu objavljuje Allah, silni i sveznajući. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Koji oprašta grijehe i prima pokajanje, koji strahovito kažnjava i obilno nagrađuje. Drugog Boga osim njega nema, njemu se sve vraća. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. O Allahovim ajetima raspravljaju samo oni koji ne vjeruju, pa neka te ne obmanjuje to što se oni po svijetu kreću. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. I Nuhov narod je prije njih poricao, a i poslije njega oni koji su se bili protiv poslanika urotili. Svaki narod nastojao je da se domogne svoga poslanika i trudio se da neistinom uguši istinu, pa sam ga ja kažnjavao. A kakva je bila kazna moja? وَكَذَلِكَ حَقَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ أَصْحَابُ النَّارِ. I tako će se riječ gospodara tvoga ispuniti da će oni koji nisu htjeli da vjeruju, stanovnici u vatri biti. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. Meleki koji drže prijesto i oni koji su oko njega veličaju i hvale gospodara svoga i vjeruju u nje i mole se da budu oprošteni grijesi vjernicima. Gospodaru naš, ti sve obuhvaćaš milošću i znanjem, zato oprosti onima koji su se pokajali i koji slijede tvoj put i sačuvaj ih patnje u vatri. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إن
إنك أنت العزيز الحكيم. Gospodaru naš, uvedi ih u edenske vrtove, koje si im obećao, i pretke njihove, i žene njihove, i potomstvo njihovo, one koji su bili dobri. Ti si uistinu silan i mudar. وقهم السيئات ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. I poštedi ih kazne zbog ružnih dijela, jer koga ti toga dana poštediš kazne zbog ružnih dijela, ti si mu se smilovao, a to će zaista veliki uspjeh biti. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. Onima koji nisu vjerovali doviknuće se: Allahova odvratnost prema vama kad ste pozivani da vjerujete, ostali nevjernici, bila je doista veća od vaše odvratnosti sada prema sebi. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. Gospodaru naš, reći će oni, 2 puta si nas usmrtio i 2 puta si nas oživio. Mi priznajemo grijehe naše, pa ima li ikakva načina da se iziđe? ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. To vam je zato što niste vjerovali kad se pozivalo Allahu jedinom, a vjerovali ste ako bi mu se neko drugi smatrao jednakim. Odluka pripada jedino Allahu, uzvišenom i velikom. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. On vam pokazuje znamenja svoja i spušta vam opskrbu s neba, a pouku će prihvatiti samo onaj koji se njemu obraća. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Klanjajte se zato Allahu, iskreno mu ispovjedajući vjeru, pa makar to nevjernicima bilo mrsko. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. Onome najuzvišenijem, koji svemirom vlada, koji šalje objavu, riječi svoje, kome hoće od robova svojih da upozori na dan susreta međusobnog. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء
لمن الملك اليوم لله الواحد القهار. Na dan kad će se oni pojaviti, kada Allahu neće o njima ništa skriveno biti. Ko će imati vlast toga dana? Allah, jedini i svemoćni. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. Svaki čovjek će toga dana prema zasluzi kažnjen ili nagrađen biti. Toga dana neće biti nepravde. Allah će zaista brzo obračunati. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. I upozori ih na bliski sudnji dan, kada će srca do grkljana doprijeti i popriječiti se, kada nevjernici ni prisna prijatelja, ni posrednika neće imati koji će uslišan biti. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. On zna poglede koji kriomice u ono što je zabranjeno gledaju i ono što grudi kriju. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. Allah će po pravdi presuditi, a oni kojima se oni, pored njega, klanjaju, neće ni po čemu suditi. Allah zaista sve čuje i sve vidi. أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ كَانُوا مِن قَبْلِهِمْ كَانُوا هُمْ أَشَدَّ منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. Zašto oni ne putuju po svijetu, pa da vide kako su završili oni prije njih? Bili su od njih moćniji i više spomenika su na zemlji ostavili, ali ih je Allah zbog grijehova njihovih kaznio i niko ih od Allahove kazne nije odbranio. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Allah ih je kaznio zato što su poricali jasne dokaze koje su im poslanici njihovi donosili. On je zaista moćan. On
strahovito kažnjava. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُّبِينٍ. Mi smo poslali Musa sa znamenjima našim i dokazom jasnim إِلَىٰ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. Faraonu i Hamanu i Karunu, ali su oni rekli čarobnjak i lažov. فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْحَقِّ مِنْ عِندِنَا قَالُوا اقْتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ ۚ وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ. A kada im je on donio istinu od nas, rekli su, ubijajte opet mušku djecu onih koji vjeruju u ono što on govori, a ostavljajte u životu njihovu žensku djecu. Ali lukavstva nevjernika su uvijek uzaludna. وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِي أَقْتُلْ مُوسَىٰ وَلْيَدْعُ رَبَّهُ إِنِّي أَخَافُ أَن يُبَدِّلَ دِينَكُمْ أَوْ أَن يُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادَ. Pustite vi meni, reče Faraon, da ubije Musa, a on neka traži pomoć od gospodara svoga, jer se bojim da vam on vjeru vašu ne izmijeni ili da u zemlji nered ne izazove. وَقَالَ مُوسَىٰ إِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُم مِّن كُلِّ مُتَكَبِّرٍ لَّا يُؤْمِنُ بِيَوْمِ الْحِسَابِ. Musa reče, molim gospodara svoga i gospodara vašega da me zaštiti od svakog oholog koji ne vjeruje u dan u kome će se račun polagati. وَقَالَ رَجُلٌ مُّؤْمِنٌ مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَكْتُمُ إِيمَانَهُ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَن يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ أَتَقْتُلُونَ رَجُلًا أَن يَقُولَ رَبِّيَ اللَّهُ وَقَدْ جَاءَكُم بِالْبَيِّنَاتِ مِن رَّبِّكُمْ ۖ وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُمْ ۖ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ مُسْرِفٌ كَذَّابٌ. A jedan čovjek, vjernik, iz porodice Faraonove, koji je krio vjerovanje svoje, reče, zar da ubijete čovjeka zato što govori, gospodar moj je Allah, onoga koji vam je donio jasne dokaze od gospodara vašeg. Ako je lažov, njegova laž će njemu nauditi, a ako govori istinu, onda će vas stići barem nešto od onoga čime vam prijeti.
jer Allah neće ukazati na pravi put onome koji u zlu pretjeruje i koji mnogo laže. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. O narode moj, danas vama pripada vlast i vi ste na vrhovima u zemlji, ali ko će nas odbraniti od Allahove kazne ako nas ona stigne? A Faraon reče, savjetujem vam samo ono što mislim, a na pravi put ću vas samo ja izvesti. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب. A onda onaj vjernik reče, o narode moj, bojim se da i vas ne stigne ono što je stiglo narode koji su se protiv poslanika bili urotili. مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد. Kao što je to bilo sa Nuhovim narodom i Adom i Semudom i onima poslije njih. A Allah nije nepravedan robovima svojim. وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ. O narode moj, plašim se šta će biti s vama na dan kada budete jedni druge dozivali. يَوْمَ تُوَلُّونَ مُدْبِرِينَ مَا لَكُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ عَاصِمٍ وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Na dan kada budete uzmičući bježali, kada vas od Allaha neće moći niko odbraniti, a onoga koga Allah u zabludi ostavi, toga neće niko uputiti. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا زِلْتُمْ فِي شَكٍّ مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Jusuf vam je još davno donio jasne dokaze, ali ste vi stalno sumnjali u ono što vam je donio. A kad je on umro, vi ste rekli, Allah više neće poslije njega poslati poslanika. Eto tako Allah ostavlja u zabludi svakoga ko u zlu pretjeruje i sumnja. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم
كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. One koji o Allahovim znamenjima raspravljaju, iako im nikakav dokaz nije došao, pa izazivaju još veću Allahovu mržnju i mržnju vjernika. Tako Allah pečati srce svakog oholog i nasilnog. وقال فرعون يا آمان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. O Hamane, reče Faraon, sagradi mi jedan toranj, ne bih li stigao do staza. أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Staza nebeskih, ne bih li se popeo do Musaova Boga, a ja smatram da je on zaista lažac. I eto tako su se Faraonu njegova ružna djela učinila lijepim i on je bio odvraćen od pravog puta, a lukavstvo Faraonovo se završilo na njegovu štetu. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. I onda onaj vjernik reče, o narode moj, ugledajte se u mene, ja ću vam na pravi put ukazati. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. O narode moj, život na ovome svijetu samo je prolazno uživanje, a onaj svijet je zaista kuća vječna. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Ko učini zlo, bit će prema njemu kažnjen, a ko učini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, u džennet će. U njemu će imati u obilju svega, bez računa. وَيَا قَوْمِ مَا لِي أَدْعُوكُمْ إِلَى النَّجَاةِ وَتَدْعُونَنِي إِلَى النَّارِ. O narode moj, šta je ovo? Ja vas pozivam da vas spasim, a vi mene pozivate u vatru.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. Pozivate me da ne vjerujem u Allaha i da prihvatim njemu ravnim onoga o kome baš ništa ne znam. A ja vas pozivam silnome, onome koji mnogo prašta. لا جرم أنما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. Nema ni malo sumnje u to da se oni kojima me pozivate neće nikome ni na ovome ni na onome svijetu odazvati i da ćemo se Allahu vratiti i da će mnogobožci i stanovnici u ognju biti. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Tada ćete se sigurno mojih riječi sjetiti, a ja Allahu prepuštam svoj slučaj. Allah uistinu robove svoje vidi. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. I Allah ga je sačuvao nevolje koju su mu oni snovali, a faraonove ljude zlakob zadesi. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. Oni će se ujutro i navečer u vatri pržiti, a kada nastupi čas, uvedite faraonove ljude u patnju najtežu. وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار. I kada se u vatri budu prepirali, pa oni koji su bili potlačeni reknu glavešinama svojim, mi smo se za vama povodili, možete li nas makar malo vatre osloboditi? قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. Onda će glavešine reći, evo nas, svi smo u njoj,
jer Allah je presudio robovima svojim. وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. I oni koji će u vatri biti, govorit će stražarima džehennemskim: zamolite gospodara svoga da nam bar jedan dan patnju ublaži. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu, odgovorit će. Molite onda vi, reći će oni. Ali će molba onih koji nisu vjerovali uzaludna biti. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Mi ćemo doista pomoći poslanike naše i vjernike u životu na ovome svijetu, a i na dan kad se dignu svjedoci. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. Na dan kada krivcima pravdanja njihova neće od koristi biti, njih će prokletstvo i najgore prebivalište čekati. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ. Mi smo Musa u uputstvo dali i sinovima Israilovim u nasljedstvo knjigu ostavili. هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Da bude putokaz i opomena onima koji pameti budu imali. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. Zato ti budi strpljiv. Allahovo obećanje je istina i moli da ti budu oprošteni tvoji grijesi i gospodara svoga krajem i početkom dana veličaj i hvali. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. Oni koji o Allahovim znamenjima raspravljaju, iako im nikakav dokaz nije došao, u srcima njihovim je samo oholost koja ih neće dovesti do cilja željenog. Zato moli od Allaha zaštitu, jer On uistinu sve čuje
i sve vidi. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Stvaranje nebesa i zemlje je sigurno veće nego stvaranje roda ljudskog, ali većina ljudi ne zna. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتذكرون. Nisu isto slijepac i onaj koji vidi. Nisu isto vjernici koja dobra djela čine i zlotvori. Kako vas malo prima pouku? Inna as-sa'ata la'atiyatu la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Doći će čas oživljenja, u to nema ni malo sumnje, ali većina ljudi neće da vjeruje. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Gospodar vaš je rekao, pozovite me i zamolite, ja ću vam se odazvati. Oni koji iz oholosti neće da mi se klanjaju, ući će sigurno u džehennem poniženi. Allahu allazi ja'ala lakumul lejla litaskunu fihi wan nahara mubsira. Inna Allaha lazu fadlin ala nasi walakinna akthara nasi la yashkurun. Allah vam je dao noć da se u njoj odmarate, a dan da vidite. Allah je neizmjerno dobar prema ljudima, ali većina ljudi neće da zahvaljuje. Zalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa hu fa anna tufakun. To vam je, eto, Allah, gospodar vaš, stvoritelj svega, drugog Boga osim njega nema. Pa kuda se onda odmećete? Kazalika yufaku allazina kanu bi ajati Allahi yajhadun. Tako su se odmetali i oni koji su Allahove dokaze poricali. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين. Allah vam je učinio zemlju prebivalištem,
a nebo zdanjem. I on vam obličje daje i likove vaše čini lijepim, i jelima vas opskrbljuje ukusnim. To je Allah, gospodar vaš. I neka je uzvišen Allah, gospodar svjetova. Huwal hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. On je živi, nema Boga osim njega. Zato se samo njemu klanjajte, iskreno mu ispovjedajući vjeru. Neka je hvaljen Allah, gospodar svjetova. Kul inni nuhitu an a'buda allazina tad'una min duni Allahi lamma ja'ani al-bayinatu min Rabbi wa umirtu an uslima li Rabbil alamin. Reci, meni je zabranjeno, o tome su mi došli jasni dokazi od gospodara moga, da se klanjam onima kojima se, pored Allaha, klanjate, a naređeno mi je da se pokoravam gospodaru svjetova. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. On vas stvara od zemlje, zatim od kapi sjemena, zatim od ugruška, zatim čini da se kao dojenčad rađate i da do muževnog doba stignete i da starci postanete, a neki od vas umiru prije i da do suđenoga časa poživite kako biste mogli shvatiti. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Život i smrt njegovo su djelo, a kad nešto odluči, samo zato rekne budi i ono bude. ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون. Zar ne vidiš kako se okreću oni koji o Allahovim dokazima raspravljaju? الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. Oni koji poriču knjigu i ono što smo slali po poslanicima, saznaće posljedice toga. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون. Kada se okovima o vratu i sinđirima budu vučeni, في الحميم ثم في النار يسجرون. po ključaloj vodi,
a zatim u vatri prženi. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون I potom upitani, gdje su oni kojima ste se klanjali? من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين A ne Allahu. Izgubili su nam se iz vida, odgovorit će, ta mi se prije, u stvari, nismo nikome ni klanjali. Eto tako Allah ostavlja u zabludi nevjernike. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون To vam je zato što ste bez ikakva osnova na zemlji bahati bili i što ste likovali. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين Ulazite kroz kapije džehennema, u njemu ćete vječno ostati, a ružno je prebivalište oholih. فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون Zato ti budi strpljiv. Allahova prijetna će se sigurno obistiniti. Bilo da ti pokažemo dio onoga čime i mi prijetimo, bilo da ti prije život oduzmemo, nama će se oni vratiti. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون I prije tebe smo poslanike slali, o nekima od njih smo ti kazivali, a o nekima ti nismo kazivali. I ni jedan poslanik nije mogao učiniti nikakvo čudo bez Allahove volje. A kad se Allahova prijetnja ispuni, bit će presuđeno po pravdi i tada će nevaljali nastradati. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون Allah je za vas stvorio kamile, da na nekima jašete, a neke da jedete. ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون Vi od njih koristi imate i vi na njima za vas važne potrebe ostvarujete. I na njima i na lađama vi se vozite. ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون On vam pokazuje dokaze moći svoje, pa koje od Allahovih dokaza ne priznajete? أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون Zašto oni ne putuju po svijetu, pa da vide kako su završili oni prije njih? Oni su bili od njih mnogobrojniji
i jači i više spomenika su na zemlji ostavili i ništa im nije koristilo ono što su stekli. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Kada su im poslanici njihovi jasne dokaze donosili, oni su se znanjem koje su imali dičili i snašlo ih je ono čemu su se stalno rugali. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. A kad bi kaznu našu doživjeli, onda bi govorili, mi vjerujemo u Allaha, u njega jedinog, a odričemo se onih koje smo njemu ravnim smatrali. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. Ali im vjerovanje njihovo, kada bi kaznu našu doživjeli, ne bi nimalo bilo od koristi prema Allahovom zakonu koji je vrijedio za sve robove njegove koji su bili i nestali. I tada bi nevjernici stradali.